Krivična prijava Željke Cvijanović protiv Zlatka Lagumđije podnesena je zbog jednostranog i samovoljnog djelovanja Lagumđije koji je bez saglasnosti i obaveznog ovlaštenja predsjedništva Bosne i Hercegovine poslao pripremni tekst i podnio rezoluciju o genocidu u Srebrenici, Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija koja bi na dnevnom redu trebala da se nađe 2. maja. Na taj način pojašnjavaju iz kabineta srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Lagumđija je prekoračio svoje ovlaštenja i direktno prekršio Ustav Bosne i Hercegovine, kao i garantovana prava tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. Ambasadori Bosne i Hercegovine danas, a još mnogo godina i prije toga je tako nažalost bilo, ponašaju se upravo onako kako od njih zahtjeva onaj član predsjedništva koji ih imenovao. Samo u toj rečenici, vrlo jednostavno koji sam izgovorio ovog trenutka, vidi se u stvari da nama nedostaje tu državnost i profesionalizma i da je u stvari naša spojna politika na taj način privatizovana. Nebitno je sada da li je u pitanju, da li je Lagumđija kriv što je pokrenuo ili nije pokrenuo. Imate jednu situaciju interesantnu da u Ujedinjenju nacije pokrivaju se danas sa dva ambasadora. Jedan je Željkin, ako smijem tako reći, izvinjavam se na izrazu, a drugi je Denisov. Dakle, imate Lagumđiju u uh, Njujorku i imate Vujića u Ženevi oni se ponašaju potpuno suprotno jedan drugome. Zamislimo sada da recimo Vujić u New Yorku, kako bi situacija bila? Bila bi potpuno drugačija. Nije sad kažem bitno da li je Lagomđa nešto pokrenuo, nije pokrenuo, da li će on biti suđen, on neće biti vraćan, neće ništa biti od toga, naravno to mi svi dobro znamo. Nego je samo pitanje da li će nas to upametiti da kažemo sami sebi da bi dobro bilo da sutra napravimo neki sistem, kakav takav. Ali sistem koji neće biti sporan nikome i da se uvijek nađemo na sredini. Kogod se nađe na sredini, u stvari, to je srednje rješenje, to je rješenje za državu. A ako se nalazimo na krajnostima, to su rješenja za pojedince i za političke partije. Naša je samo budućnost u Bosni i Hercegovini da razmislimo da li ćemo se držati ovi krajnosti, da li ćemo sve podrediti pojedincima i političkim partijama ili ćemo krenuti polako prema sredini, prema srednjem rješenju gdje država Bosne i Hercegovina dobija. Naš je problem što svako ko u stvari se sukobljava sa svojim idejama, ne shvata da njegov kompromis, pružena ruka, njegov pomjeranje možda jedan korak nazad, korak naprijed jedne drugima, da u stvari nije njegov poraz, a svi misle da je to poraz. Nije poraz kada se nađete na sedini i kada nešto uradite za državu, to je u stvari pobjeda države. Možda ne vas, ali to nije ni bitno, bitno je samo da napravimo taj sistem. Zbog toga bih ja recimo ovaj komentar vezano za situaciju u Njorku i za rezoluciju oko Srebrenice, sve, sve ona to u stvari, da mnogo tu ima politike, politikanstva, a da najmanje ima države profesionalizma i misli i pijeteta prema srebreničkim učenicima. To je ono što po meni najviše ovdje smeta jer to zaista boli obične ljude. I ambasadorica Bosne i Hercegovine u Poljskoj, Koviljka Špirić, skandalozno je izjavila da će srpski ambasador iz Bosne i Hercegovine samostalno djelovati jer je pređena crvena linija rezolucijom o Srebrenici i da nije važno da li će ona biti usvojena ili ne. Dalje navodi da je rezolucija proizvela dugoročne negativne posljedice u Bosni i Hercegovini. Dodaje da bi eventualno usvajanje rezolucije moglo izazvati negativne posljedice i u regionu, ali i šire, što bi se moglo kao bumerang vratiti onima koji su ušli u, kako je precizirala, avanturu sa rezolucijom. Prvo, ambasadori ne bi nikad trebali davati takve izjave. Bez obzira koliko one bile tačne, netačne, savršene, čak i kad bi bila tačna, nije tačna. U stvari, ona formalno je tačna zbog toga što se naši ambasadori ponašaju, kao što sam malo čest kazao, svako odgovara svom članu predsjedništva i to je tako. Ali takve izjave ne treba davati zato što imaju druga tijela nadležna za to da daju, a to bi u ono ovom slučaju bila recimo Željka Cvijanović koja ne bi ništa novo kazala jer sadašnji uh, sistem radi, rada je upravo takav da svako radi onako kako dobije instrukciju od svog privatnog šefa. Uh, tako da ja kažem sve je to šteta ovaj, jer Bosna i Hercegovina je zemlja koja je u svijetu prepoznata kao zemlja u kojoj niko ne može nikako da se dogovori. Gdje god se pojavi, ja to znam iz vlastnog iskustva, svi pitaju S koje on strukture dolazi? Aha, ako je Srbin, ako je Hrvat ili Bošnjak, I zašto mi jednog dana ne bismo sami kazali se da iznenadimo ljude i da dođemo sa jednim stavom koji je u stvari stav zajednički svih. Tužba Cijanovićeve protiv Lagumđije predstavljala bi svojvrsni skandal da ambasadori iz Reda Srpskog naroda do sada nisu najavili brojne skandale samo inicijativno djelujući kršeći Ustav Bosne i Hercegovine sa ciljem slabljenja kredibiliteta i međunarodne pozicije Bosne i Hercegovine.